Naime, mi smo na ovoj preskonferenciji planirali da obznanimo još jednu javnu podršku za našeg kandidata dr. Zijada Lugavića na predstojećim izborima. To je ukupno deveti politički subjekti plus nezavisni kandidat Nedžad Jusić, znači ukupno 10 političkih subjekata podržava našeg kandidata. Govorimo o javnoj podršci i podršci koju su svi javno iskazali. Danas ovom prilikom će to uraditi i stranka penzionera umirovljenika.